Završetkom radova na obnovi parohijskog doma kompleks hrama rođenja Hristovog dobit će novi izgled. Posao je započet prošle godine sredstvima koje grad Pirot izdvaja za obnovu verskih objekata. Zamenjen je krovni pokrivač, urađene su podrumske prostorije, enterijer, a sada se radi na eksterijeru i sada je završna faza. Vrednost projekta je negde oko više od 8 miliona dinara i očekujemo do kraja godine da se završe radovi na rekonstrukciji parohijskog doma koji je pod zaštitom države. Cela sredstva su iz budžeta grada. Mi svake godine unazad, niz godina unazad, odvajamo novac za sufinansiranje i finansiranje radova na obnovi verskih objekata, odnosno verskih zajednica. Po pravilu se javi Niška eparhija i što se tiče ovog parohijskog doma, sva sredstva su obezbeđena iz budžeta grada. U Tijevrskoj crkvi je pre nekoliko godina na temeljima starog izgrađen novi parohijski dom u kom su tri stambene jedinice za stanovanje sveštenstva. Prostor u Pazarskoj crkvi biće prilagođen radu i potrebama Srpske pravoslavne crkve, kaže Ranđelović. Nije planirano stanovanje u parohijskom domu. Prošle godine je urađena reorganizacija unutrašnjeg prostora, baš upravo iz razloga da sveštenstvo za različite svoje verske obrede i manifestacije ima prirodan prostor. Napravljena je jedna velika sala za okupljanja i neke možda verske manifestacije u skladu sa verskim kalendarom. Restauracija ikonostasa u Pazarskoj crkvi odvija se po planu. Reč je o obimnom poslu vrednom 24 miliona dinara. Grad Pirot je za ove radove u budžetu opredelio 5 miliona dinara. Restauraciju koja se radi u fazama obavljaju stručnjaci Narodnog muzeja iz Beograda.